autor filma Brda 21 tisuća Split o stanovnicima splitskog kvarta Brda. Bog Silvio. Bog. Pa reci, kako je krenula ideja za film, s obzirom da ti zapravo nemaš baš veze sa Splitom? Pa ideja je poteknula od stomatologa i književnika Željka Barešića, koji je nama poslao jedan sinopsis vezan za limenke, to je kafiće u gradskoj četvrti Brda. Kada smo prošli na natječaju, počeli smo raditi na filmu. Meni se učinilo da je to malo za mene kao redatelja preuzak manevarski prostor, dakle limenke 404 mali prostor, a oko nas je čitav niz živopisnih osoba živopisnog događanja, pa smo se dogovorili da proširimo čitav koncept na kvart, na čitav kvart, i to je fantastično profunkcioniralo. Proširili smo taj koncept, našli smo osobe koje će biti u filmu. U tom istom kvartu se nalazi i fan klub Torcide Brda. Ili Veljko našao te ljude? Pa sami po sebi su se nekako nametnuli, pošto taj kvart nije nešto velik, prilično velik, tako da odmah smo napravili nekakav uži izbor, porazgovarali sa osobama i krenuli snimati. Je li bilo nepovjerenja, sumnjičao si prema tebi, ono, u smislu dolazi stranac, ne domaći, pa nas nešto ispituje? Pa ne, nije bilo nepovjerenja, stvarno ne mogu reći da je bilo nekog nepovjerenja. Željko, on je zapravo jedan od glavnih protagonista, čini mi se čak ono, glavni protagonista u filmu, u smislu da je onako, on daje, recimo, najmudrije izjave o cijelom kvartu, opisuje cijeli kvart. Da, on je neka vrsta vodiča, fokalizatora kroz čitav film. Vodi nas kroz film, povremeno nestaje, film preuzimaju druge osobe da bi se on kasnije ponovno pojavio. Željko je inače porijeklom Hercegovac, koji je doselio u Split, i to je dalo još dodatni šarm čitavom filmu. Je li ti sad film gledaš kao film socijalne tematike ili jedan lagani film o ljudima s kvarta, pomalo tu i tamo čudnima? Pa, izuzetno mi je drago nakon dosta filmova koji su se bavili socijalnom tematikom, koje su malo odlazili u nekakvo crnilo, depresivne priče i tako dalje, da napravim jednu priču koja jest socijalne tematike, ali koja je vesela, i to mi je izuzetno drago da sam napravio takav film, zbog čega sam i krenuo u taj projekt. A ono što mi je bilo jako zanimljivo jest taj mediteranski duh pun humora sam po sebi, koji je frcao na sve strane i koji će se osjetiti sigurno u filmu, i to je jedna od kvaliteta ovog filma. Tome je sigurno puno pridonijela glazba Pere Ištovančića, koja je onako baš tako lagana. Ili su mu dao neke upute ili on to sam? Perina glazba je sjajna, ja sam mu dao upute na koji način da on napravi glazbu. Tražio sam da bude mješavina melankoličnog, pomalo tužnog i komičnog, što je ovako prilično težak spoj, prilično težak zadatak za jednog glazbenika, ali on je to napravio sjajno. Radilo se samo o ritmu i o brzini izvođenja te glazbe. Malo smo prepravljali pojedine songove, koliko se sjećam, imali smo ih desetak. Učinilo mi se da su neki prebrzi, a neki prelagani, pa smo malo tu radili na glazbi, ali kad sagledam iz ove perspektive, dosta smo radili na glazbi. Stvarno smo dosta radili na glazbi i to se sigurno može osjetiti u filmu. A ništa, oni bi dolazili vlakom i mi bi skupili kamenja, i kao oni prolaze, udri, brate, i biži. Policija uvijek bilo tu okolo, i onda bi udrija i štura. Uvatila nas jedan put, pa smo svi ovi, posle toga smo bili svi malo pametniji, nije više niko kamen bacio na vlak. Koji je tebi bio najzanimljiviji sugovornik u filmu? Pa svi su bili izuzetno zanimljivi. Stvarno je svako imao određenu kvalitetu i svako je s razlogom bio uvršten u film i davao je svoj sloj značenja čitavom kvartu. Postojala je još jedna osoba koja nije ušla u film, ali mislim da je to sasvim
legitimno i opravdano u dokumentarnom filmu, nakon što se snimi stvarno velika količina materijala, a ovdje i veliki broj likova i nekako je po inerciji jedna osoba otpala, ali on se nije naljutio. Nadam se da ću raditi još jedan film u Splitu, pa da ću ga uklopiti u novu priču. Nadaš se ili već imaš konkretne planove? Imam konkretne planove. Željko i ja pripremamo jedan scenarij isto vezan za Split. Ne bih govorio tematiku jer je jako zanimljiva i razrađujemo je. Jedan dio scenarija piše on, jedan drugi dio scenarija pišem ja i uskoro ćemo ga sklopiti i konkurirati na natječaju. Kako sam se ja baš jako zainteresirao za taj projekt, ako uspijem nekako organizirati produkciju, možda i krenemo sa snimanjem, prvim blokom snimanja, da barem jedan dio ovaj filma snimimo, a kasnije da pokušamo isfinancirati film do kraja. Vjerojatno se sad, dok se razgovara sa ljudima, shvatio koliko Hajduk važnu ulogu igra u njihovim životima, koliko je onako taj život Splita prožet Hajdukom. Jako važno. Ja stvarno nisam znao da je važnost Hajduka za sve ljude u Splitu maltene je važnija od vlastite obitelji, što ćete vidjeti u filmu, da ne otkrivamo neke duhovite detalje protagonista. I sam sam se stvarno iznenadio kolika je to iskrena ljubav prema jednom nogometnom klubu. I kako se tebi čine Splićani? Jako zanimljivi. Meni se čini da je svaka druga osoba, o svakoj drugoj ili trećoj osobi se može napraviti izuzetno zanimljiv film. Split je stvarno u Splitu stvarno postoji jako puno zanimljivih ljudi. Izuzetno zanimljivih. Kako je bilo montirati film? Vjerojatno sam se suočio sa hrpom materijala. To je jedan drugi problem oko ovoga filma. Ja sam ga sam i montirao jer sam želio si uzeti dovoljno vremena da napravim film onako kako želim, mimo nekakvih termina koji mi određuje produkcija, ne mogu tražiti od montažera da sa mnom sjedi u montaži ne znam koliko mjeseci, a meni je puno lakše da ja montiram film. I prva verzija je bila oko 80 minuta, druga verzija oko 75 minuta. Na kraju sam se odlučio drastično izrezati zadnjih 10 minuta, jer mi se učinilo da pri kraju malo odlazimo od glavne teme kvarta Brda. I onda sam izbacio 10 minuta filma koji su izuzetno zanimljivi i jako mi je žao što nisu ušli u film, ali sa tih 10 minuta čini mi se da bi se malo film rasplinuo. Ovako se gleda kao jedna koherentna cjelina od početka do kraja, što su mi mnogi rekli da od prve minute pa do zadnje minute gledaju onako kao jednu zanimljivu cjelinu. Hvala ti, Silvio, na razgovor. Hvala tebi drugi puta.